Režim protiv terorističke operacije uveden je u okrugu Leljčicki u Belorusiji, izvestile su novine Svetlaje Žicio. Napominje se da se ostanovništvo tog područja traži da ostane smireno i da sluša naredjenja policajaca. List, međutim, ne navodi razloge za uvođenje ovog režima niti koliko će on trajati. Ranije je Ministarstvo odbrane Belorusije saopštilo da je u februaru ove godine Belorusko-Ukrajinska granica dodatno zaštićena vojnim snagama za specijalne operacije koje sarađuju sa graničnom službom i jedinicama Ministarstva unutrašnjih poslova Belorusije, vladinim agencijama i policijom. Nakon početka specijalne vojne operacije u Ukrajini, situacija na belorusko-ukrajinskoj granici se zakomplikovala i beloruski graničari su redovno izveštavali o provokacijama i susedne države.